Podaci pokazuju da se posljednjih dana smanjuje broj hospitalizovanih pacijenata sa COVID infekcijom u opštoj bolnici Pirot. Na dnevnom nivou u prijemno-triažnoj jedinici pregleda se od 40 do 50 osoba, dok je pre 20 dana taj broj iznosio 120, kaže direktor opšte bolnice dr. Goran Petrović. Trenutno u bolnici se leči 30 pacijenata. U odnosu na maksimalni broj u toku ovog pika, kada je bilo 66, u decembru smo imali 99 pacijenata. Tako da možemo da kažemo da smo trenutno malo zadovoljniji. Izdvajaju se otprilike dve grupe pacijenata, oni sa srednje teškom kliničkom slikom koji dobro prođu i oni sa stvarno teškom kliničkom slikom koja je ovog puta bila izraženija, gde se mnogo teže rešavaju ti problemi. I pored svih preduzetih medicinskih mera koje imamo. Trenutno u opštoj bolnici Pirot imamo pacijente od 30. do 70. godište, nemamo mlađe pacijente, što je za nas dobro. Najstariji pacijent koji je intubiran i jedin intubiran je 37. godište, najmlađi pacijent od tri pacijenata koji su na high flow je 61. godište. Određeni broj ekipa opšte bolnice i dalje je angažovan u Nišu i Batajnici. U Nišu je dvoje lekara specijalista, a u Batajnici je angažovano pet medicinskih sestara i jedan tehničar. Epidemiološka situacija mislim da je danas najpovoljnija od kako je krenula epidemija. Mi trenutno imamo samo dve pozitivne medicinske sestre i dva radnika, jednu sestru i jednog nemedicinskog u izolaciji zbog porodičnog kontakta. Rad u takozvanoj zelenoj zoni prilagođavao se uslovima koje je nametnula epidemija. Iako je sva pažnja usmjerena na COVID zonu, građani mogu na dijagnostičke preglede, a obavljaju se i određeni operativni zahvati. U planu je, kaže Petrović, da se ta lista proširi. Već sljedeće nedelje planiramo da počnemo operacije katarakte. Nadam se da će lagano da krenu i operacije na ortopediji i na hirurgiji za sve one pacijente kojima je potrebno. Ono što treba ljudi da znaju, znači i sve što je bilo hitno, što je bilo prioritetno, traume i onkologija, sve je rešavano i sve je rešeno, mi takvih pacijenata nemamo. Sada kreću, znači, ponovo aktivnosti u dogovoru sa načelnicima službe da lagano od sljedeće nedelje počnu da pozivaju pacijente za operacije žučne kese i operacije kile, za operacije katarakte i da krenemo da radimo operaciju kuka. Bolnica ima dovoljno lekova i sanitetsko-potrošnog materijala, ali i neophodne opreme za lečenje COVID pacijenata. U slučaju pogoršanja situacije od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, dobit će hitnu isporuku medicinskih aparata, kaže Petrović, i nada se da do toga neće doći.